umjesto najavljenog jedinstvenog fronta, opozicioni blok pred vanredne parlamentarne izbore ulazi u nove podele, međusobne sukobe i borbu za mali procenat birača. Dok se formiraju nove koalicije, između nekadašnjih partnera pljušte optužbe za laži, izdaje i borbu za poslaničke mandate. Kako se približavaju izbori, tako sukobi unutar opozicije postaju sve otvoreniji. Propala je priča jedinstvene kolone i referendumske atmosfere, o kojoj su pojedini opozicioni predstavnici govorili. Sve je izvesnije da će pred birače izaći nekoliko međusobno suprotstavljenih lista. Podijeljeni su i levi i desni deo opozicije, dok se takozvana studentska lista ogradila od svih postojećih stranaka. Najnoviji sukob dogodio se na relaciji desni-levi, kada je Miloš Jovanović iz Novog DSS-a žestoko opleo po ideji proeuropske kolone, u kojoj također postoji podjela na one koji će sa Đilasovim SSP-om, dok će drugi sa Aleksićevim Narodnim pokretom Srbije. Također, Miloš Parandilović iz Novog lica Srbije, koalicionog partnera Narodnog pokreta Srbije, više puta je optuživao SSP i njegovog lidera Dragana Đilasa da predstavljaju remetilački faktor unutar same opozicije. Netrpeljivost, međutim, ne postoji samo između različitih opozicionih stranaka, već i unutar njih. Iz pokreta Slobodnih građana Vojvodina saopšteno je da formiranje poslaničke grupe Vojvodina u studente nije odluka te stranke. Kako su naveli, poslanik pokreta Slobodnih građana Miroslav Ilić je u formiranju grupe učestvovao u ličnom svojstvu i bez saglasnosti stranačkih organa. Na kraju, od programa i brige o građanima nema ni traga. Vodi se gola borba za vlast, mandate i svaki preostali opozicioni glas. Tolika pohlepa za funkcijama i foteljama da će, ako nastave ovako, najveći problem biti kako da i kod njih uopšte i pređe cenzus.